Novo u SEC-u, kurs njemačkog jezika. Brzo i kvalitetno savladajte jezičke barijere. Prijaviti se možete za sve nivoe, od početnog do C nivoa po standardu zajedničkog evropskog referentnog okvira za jezike. Rad u malim grupama kao priprema za OSD austrijsku jezičku diplomu. Sve informacije na www.sec.ba ili na telefon 051 321 600. Za život učimo!